Odbornici Skupštine prijestolnice Cetinje nastavili su danas 29. zasjedanje lokalnog parlamenta. Početak posljednjeg skupštinskog zasjedanja u ovom sazivu obilježila je reakcija odbornika građanskog pokreta URA Petra Martinovića na dešavanja od 14. septembra, kada je, kako je kazao, izvršen javni linč na odbornike URA od strane kolega. Na vas nosim žal. Na SDP, konkretno na tebe, na DPS, vas kao gradonačelnika vidim kao nekoga koji je morao da zaustavi onaj dan, jer svi smo odbornici, dvije djevojke su bile tu, koje ste trebali da zaštitite, koje danas nisu došle, koje su onaj dan doživjele što nisu doživjele u svome životu, i na SD koji se nije oglašavao do dana kad je treba da se sprovede javni linč na URO. Onaj dan je izvršen javni linč. Ne linč od strane građana koji su okupili, nego linč od naših kolega. Količina mržnje koju ste vi prema nama pokazali onaj dana, kažem to iz punih usta i ovdje stojim za svake svoje riječi, mi to ne da ne možemo izustiti, nego ne možemo zamisliti. Martinović je optužio odbornika SDP-a Nikolu Đuraškovića za crtanje meta odbornicima URE. Nije bolesno, kažem, nije bolesno, to će udar. Gradonačelnik prijestolnice Cetinje Aleksandar Kaščelan pozvao je na smirivanje tenzija te poštovanje ustava i zakona. Osuđujem svaki vid nasilja, jer to nije put kojim Cetinje i Crna Gora trebaju da idu, niti je to slika našeg grada. Nastavak sjednice obilježila je rasprava o programu razvoja prijestolnice za 2022. godinu. Program vrijedan 7 miliona eura prema riječima gradonačelnika Kaščelana odražava potrebe građana iskazane kroz razgovor sa njima na različitim nivoima, kao i stratešku viziju razvoja prijestolnice kao kulturno-istorijskog jezgra Crne Gore i važne tačke na turističkoj mapi naše države. Prioritet svake izvršne vlasti jeste obezbeđivanje efikasnosti rada nadležnih službi i njihov efikasan odgovor na potrebe građana. Da bi se to ostvarilo, potrebno je kontinuirano zanavljati i nabavljati novu opremu, pa je za te svrhe naredne godine planirano 200.000 eura. Po 300.000 eura, dakle ukupno 1,2 miliona eura, predviđeno je za sljedeća četiri projekta. Sanaciju krova, deo sportski centar, druga faza, rekonstrukciju ulice Crvenog krsta i dijela ulice Četvrte proleterske, izgradnju druge faze pristupnog puta ka biznis zoni kako bi se stvorili uslovi za izgradnju azila, reciklažnog dvorišta i otvorila biznis zona 2 Zagrablje sa ukupno 2,34 miliona metara kvadratnih. Rekonstrukciju ili adaptaciju objekta bolničkog kompleksa bolnice Danilo I i objekta stare dječje bolnice sa ciljem unapređenja uslova za rad zdravstvenih radnika, ali i pružanja kvalitetnije zdravstvene zaštite građanima. Za unapređenje gradskih, lokalnih i nekategorisanih puteva opredijeljeno je 900.000 eura, a dodatnih 350.000 eura opredijeljeno je za izgradnju, rekonstrukciju i adaptaciju gradskih saobraćajnica. 700.000 eura bit će uloženo u izgradnju i rekonstrukciju prve faze Vučedolske ulice sa pristupnim putem. Ovaj projekat je posebno značajan za stanovnike Donjega polja i naselja oko Ponora, jer ćemo rekonstrukcijom Vučedolske ulice i razvajanjem fekalnih i atmosferskih voda i njihovim odvođenjem u Ponor riješiti decenijski problem grada. Za rekonstrukciju Bajičke ulice od Košute do Bajičke crkve opredijeljeno je 1 milion eura. U rekonstrukciju vodovodne i kanalizacione mreže na Cetinju, kako dodaje Kaščelan, bit će uloženo 400.000 eura. 1,2 miliona eura bit će opredijeljeno za kupovinu nekretnine i izgradnju objekta za potrebe socijalnog stanovanja, dok je za unapređenje turističke ponude grada predviđeno 100.000 eura. Komentarišući prijedlog programa razvoja prijestolnice, odbornik SDP-a Nikola Đurašković je istakao da nisu kvalitetno utrošena sredstva opredijeljena po osnovu zakona o prijestolnici. Građani ne osjećaju benefite ovog zakona. Ni kroz kvalitetnije uslove života, ni kroz stvaranje uslova za otvaranje novih radnih mjesta. To
To je suština. Iz ovog grada se svakodnevno odlazi i mi kroz ova sredstva moramo stvoriti uslove da ljudi makar ostaju na Cetinju. Da ne kažem da stvaramo uslove za nova radna mjesta i povratak ljudi na Cetinje. To, nažalost, tu misiju ovaj zakon do sad nije ispunio. I to je ono o čemu mi treba da govorimo, a ne da svake godine analiziramo 10-15 projekata od kojih dobar dio u narednoj godini ne bude ni započet, da ne kažem realizovan. Odbornica DPS-a Silvana Radonjić objasnila je razloge koji su lokalnu upravu zaustavili na putu realizacije nekih od projekata obuhvaćenih ranijim programima razvoja prijestolnice. To svakako, ako uzmete i uporedite programe razvoja prethodne sa ovim, vidjet ćete da još uvijek gradonačelnik prijestolnice sa svojim timom ima probleme neriješen imovinsko-pravnih odnosa. Vjerujte da je to jedna vrlo velika kočnica na putu razvoja bilo kojeg projekta. I da u tom smislu moramo imati razumijevanja, iako svaki građanin prijestolnice ima pravo, a mi obavezu da mu damo odgovor na pitanja zašto možda još uvijek, kako je rekao kolega Đurašković, nije zakon o prijestolnici ispoštovan u smislu završetka projekata koji donose otvaranju novih radnih mjesta. Pred lokalnim odbornicima danas se našao i prijedlog o izmjenama i dopunama odluke za set mjera za podršku privrednicima i građanima. Šef Kancelarije za normativno-pravne poslove i javne nabavke prijestolnice Cetinje Marko Brnović kazao je da je ukupna vrijednost pomoći građanima prijestolnice do sada iznosila oko 1.650.000 eura. On je predstavio dodatni set mjera podrške privrednicima i građanima. Predloženim izmjenama i dopunama produžava se odgođeno plaćanje naknade za komunalno opremanje građevinskog zemljišta za sva pravna i fizička lica do kraja 2021. godine, produžava se odgođeno plaćanje zakupa poslovnih prostora u vlasništvu prijestolnice za sva pravna lica i fizička do kraja 2021. godine i oslobađa se plaćanje naknade za korišćenje puta putnog zemljišta pored opštinskih i nekategorisanih puteva za pristup komercijalnim objektima za period 1.7.2021. godine do 31.12.2021. godine. Na današnjem dnevnom redu, između ostalih, našli su se i prijedlog odluke o donošenju programa razvoja kulture prijestolnice Cetinje za period od 2022. do 2026. godine, te prijedlozi odluka o rješavanju stambenih potreba po osnovu prava na socijalno stanovanje i otkupu stanova kojima raspolaže prijestolnica. Današnjem zasjedanju lokalnog parlamenta nije su prisustvovali odbornici demokrata. Ulica ispred zgrade Skupštine prijestolnice bila je zatvorena za saobraćaj tokom zasjedanja i obezbjeđivala je policija.